Nakon posla, uzaludna potraga za parkingom kod zgrade u kojoj živi na Podgoričkom starom aerodromu za Marka Šćepanovića je gotovo svakodnevica. Mi nemamo gdje da se parkiramo. Znači, na 96 stanova imamo, imamo nekih 50-ak parking mjesta. Prinuđeni smo da se penjemo pod trotoara. Znači, ovo je ovdje ostavljeno za invalid. Ja znam da sam nepropisno parkiran. Šta ako sada dođe kazna? Šta? Da platim? Šta drugo da radim? Ja ne mogu auto dizelicom izvući na terasu da ga parkiram, niti u dnevni boravak. Trotoari prepuni automobila, ali i veći dio kolovoza, često su slika i u drugim krajevima glavnog grada. Stanari ove zgrade problem sa parkiranjem imaju već deceniju, tačnije od kad su se uselili. U posljednjem dopisu koje smo dobili od opštine prošle godine su nam ponudili neku alternativnu lokaciju gdje bi se mi mogli parkirati, ali koja je udaljena nekih 200 metara od naših stanova, što apsolutno ne odgovara nikome, pogotovo što je to jedna zapuštena površina. Mi imamo nekih 15 parking mjesta uređenih koji se nalaze u suterenu, a u našem ulazu ima 63 stana i još 10 poslovnih prostora. A šta kaže struka? Koliko je potrebno parking mjesta u odnosu na stambeni prostor? Profesorica na Građevinskom fakultetu Biljana Ivanović objašnjava da je broj parking mjesta definisan pravilnikom o bližem sadržaju planskog dokumenta u kome se navodi. Za namjenu stanovanja na 1000 metara kvadratnih potrebno je obezbijediti 15 parking mjesta, odnosno minimalno 12, a maksimalno 18. Ovaj broj odgovara stepenu motorizacije od 500 putničkih automobila, odnosno 1000 stanovnika. Tako bi recimo u Podgorici stan od oko 55 kvadrata morao da ima obezbijeđeno i parking mjesto. U Ministarstvu održivog razvoja ističu kako je licencirana firma dužna da projekat uradi u skladu sa izdatim urbanističko-tehničkim uslovima, te da ako ti uslovi nijesu poštovani, projekat ne može proći reviziju. Slijedi objašnjenje koje će mnogim stanarima, vozačima, sigurno izgledati nevjerovatno. U primljenoj dokumentaciji po prijavama radova koje je primila urbanističko-građevinska inspekcija, nije bilo primjedbi na rad ovlaštenih revidenata u odnosu na kontrolu obezbeđivanja potrebnog broja parking mjesta. U slučaju da se utvrdi vršenje revizije suprotno zakonu, predviđena je mjera trajnog oduzimanja licence ovlaštenoj firmi revidenta. Iako profesorica Ivanović ukazuje na odgovornost investitora, država kaže ima rješenje koje očito ne primjenjuje. U slučaju da investitor nije obezbijedio odgovarajući broj parking mjesta, dužan je da gradu plati određenu nadoknadu za svako nedostajuće mjesto. Taj novac ide u fond za rješavanje nedostajućeg parking prostora. U čemu je onda problem? Ako imamo 3 investitora u bliskom okruženju i samo jedan od njih nije zadovoljio broj parking mjesta, on plati gradu i to nijesu dovoljna sredstva da bi se napravila javna garaža, što je jedno od rješenja. U glavnom gradu su nam rekli da rješavanje problema parkiranja treba tražiti između ostalog kroz poboljšanje sistema javnog prevoza i modernizaciju postojećeg sistema upravljanja javnim parkinzima. Na zajedničko traženje rješenja pozivaju stanari. Glavni grad, ja smatram da bi ovdje trebalo da napravi jednu podzemnu garažu, pa evo, predloži 10 eura mjesečno, ko želi da parkira u tu garažu auto, kupi naljepnicu kao u srećne zapadne zemlje. Zapad je javni prevoz razvio do savršenstva. U bogatoj Danskoj za svaki kupljeni automobil mora se izdvojiti još jedna njegova vrijednost za porez državi i taj novac ide u budžet za javni prevoz i infrastrukturu. Mi smo obavezno u autu, javni saobraćaj skoro da ne funkcioniše, a državi kao da nije važno hoće li one koji zakone krše kazniti da bi svima bilo bolje. Sve dok se to ne promijeni, falit će nam parking mjesta, a i mnogo čega drugog.